Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske uspješno izvršava svoje nadležnosti, što pokazuje i pad od 10% izvršenih krivičnih djela za 6 mjeseci ove godine. Konstatovano je na proširenom kolegijumu ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske koji je održan danas u Istočnom Sarajevu. Na proširenom kolegijumu konstatovano je i da je povećan koeficijent ukupne rasvjetljenosti krivičnih djela kao i koeficijent rasvjetljenosti po nepoznatom počiniocu. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan rekao je da je stanje bezbjednosti u Republici Srpskoj dobro i zadovoljavajuće, da građani žive u mirnom i bezbjednom okruženju, te da je zaštićena i njihova imovina. Izvršili smo analizu za ovih 6 mjeseci i konstatovali da je došlo do velikog pada izvršenih krivičnih djela u Republici Srpskoj. Ukupno je došlo do skoro 10% pada kriminaliteta, došlo je do preko 24% pada opšteg i onog kriminaliteta koga je najviše opšteg imovinskog kriminaliteta. Posebno sam zadovoljni ukupnom otkrivenošću krivičnih djela i po poznatom, nepoznatom izvršiocu koja u prosjeku prelazi preko 85%, i to je jako dobro da smo riješili gotovo sva najteža krivična djela, prije svega krivična djela iz oblasti protiv života i tijela, ovo prije svega mislimo na krivična djela ubistava. Imamo i dalje zadržan aktivizam u oblasti narkomanije i organizovanog kriminaliteta, generalno i privrednog kriminaliteta. Njega, kako to često kažemo, ima onoliko koliko ga otkrijemo, ima, tu smo vrlo proaktivni. U oblasti organizovanog teškog kriminaliteta otvorili smo veliki broj istraga, čak u nekoliko, da evo recimo 8 obrada istraga koje smo radili, obradili smo 81 lice za najteže oblike organizovanog kriminaliteta, i tu posebno ističemo da su to uglavnom međunarodne akcije i da imamo suradnju sa velikim brojem agencija i Europolom u oblasti otkrivenosti organizovanog kriminaliteta. Posebno pratimo oblast terorizma i ekstremizma, ona je danas evo postala jedna globalna pošast, sagledavamo i s aspekta ukupnih procjena i ocjena naših i sa globalnog nivoa i onog nivoa koji je vitan i interesantan Republici Srpskoj. Posebno pažnju smo obratili našoj upravi za obezbeđenje ličnosti objekata i posebno štićenih ličnosti kao što je i predsjednik Republike, i naravno istakli smo veliki broj naših nepolicijskih aktivnosti i nepolicijskih poslova koja mi možda nisu dovoljno u nekim segmentima vidljima, a mnogima jesu građanima. Nema ni jednog građana Republike Srpske koji je kroz rešavanje svojih građanskih stanja ili upravno pravne poslove kod ličnih karata, putnih isprava, registracije motornih vozila nije se obratio našim policijskim upravama. Nastavljamo sa našim aktivnostima u bezbjednom gradu, imamo već oko 1500 kamera, još ćemo sa 55 opština, imamo različite ugovore, to se pokazalo jako dobro sa aspekta unutrašnje bezbjednosti u našim gradovima, nastavljamo sa tim. Zahvalnost predsjednika Republike i svim institucijama Republike Srpske na, konstatovali smo za sada, dobrom ekonomskom položaju naših pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Gotovo 1700 maraka je sada prosječna plata radnika Ministarstva unutrašnjih poslova i ona je gotovo evo 400 maraka možda viša od prosječne plate. Isplatili smo pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova sve ono što ih sleduje uz njihovu platu i određeni mali nedostaci koji su bili, to ćemo vrlo brzo isplatiti, evo za možda dan dva. Nastavljamo dalje da radimo. Veliki je briga predsjednika Republike, naših institucija u tom pravcu, i još jednom konstatujem i garantujemo bezbjednost svim našim građanima, a to smo danas, to je zajednička odluka, zajednička ocjena svih 10 policijskih uprava, dakle ni u jednoj policijskoj upravi od Trebinja do Gradiške, Prijedora, Mrkonjić grada, nemamo eskalaciju nikakvih bezbjednosti problema za koje bi mogli smatrati da narušavaju opštu dobru ocjenu bezbjednosti u Republici. Kako bi ga informisali o stanju bezbjednosti u Republici Srpskoj, sjednici proširenog kolegijuma prisustvovao je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je istakao da pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uspješno obavljaju svoje zadatke, da Srpska danas ima obučenu policiju i da je bezbjednostna situacija dobra. Drago mi je što mogu da vidim da djela iz oblasti kriminaliteta u Republici Srpskoj su manja i da prioriteti koji ulažu pripadnici policije i Ministarstva unutrašnjih poslova su izbalansirani na način da se bavimo svim pitanjima koji su važni za bezbednost. I dok sam sad slušao ministra, postavljam sam sve pitanje koliko je bilo važno to što nismo prije 15 godina prihvatili i što smo u stvari odbili reformu policije.
da danas nema policije Republike Srpske, mislim da ne bi bilo ni Republike Srpske. Ali ono što je sigurno ne bi bilo ovako stabilna i sigurno bezbednosna situacija. Mi ćemo nastaviti da se bavimo onim što je naš zadatak ovdje. Da obezbedimo da svaki dan i noć budu sigurni za naše građane. I ja kao predsjednik Republike potpuno sam uvjeren da policajci i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i sve strukture u okviru toga uspješno obavljaju sve svoje predviđene i planirane zadatke bez ostatka, a mi kao društvo moramo da učinimo sve da on budu još bolji, još sposobniji, da ih nabavimo još veću opremu i bolju opremu. Dodik je naglasio da je policija spremna da Srpsko brani na najbolji način, te podsjetio da MUP Srpske reafirmiše sistem obrazovanja kroz srednju školu Ministarstva unutrašnjih poslova, kako bi u redove policije primali obučene profesionalce. Danas odavde šaljemo vijest da je Republika Srpska stabilna, da je javno red i mir stabilan, da imamo organizovanu, obučenu i sigurno i patriotski opredeljenu policiju koja je spremna da obezbedi bezbednost u svim sektorima i svaki dan i noć, a i dugoročno, a i da brani Republiku Srpsku jer je to najbolji način da se ona odbrani. Ako garantujete sigurnost i ako ljudi vjeruju u ono mjesto gdje žive, onda je to najbolji način da naravno stabilno društvo se potvrdi. Počeli smo ponovo da reafirmišemo sistem obrazovanja policije u okviru ministarstva. To se danas pokazuje veoma važnim, imajući u vidu da jedna generacija odlazi zbog zakona i zbog naravno biologije, a potrebno je zanoviti obučenim policajcima, ne to kako nam je ovi sa neki sa drugih strana nametali da to bude maltene pristup za svakoga, a onda ne bi imalo organizovanu policiju. Uspjeli smo da prije koliko 5-6 godina ponovo vratimo obrazovanje u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova i za 2 godine će se desiti to da ćemo imati potpuno izbalansiran broj onih koji odlaze i onih koji školuju i ulaze u sistem. Nakon proširenog kolegijuma ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske, pripadnici specijalne antiterorističke jedinice SAI i žandarmerije uspješno su realizovali taktičko-pokaznu vježbu u blizini administrativnog centra u istočnom Sarajevu, kojoj je prisustvovao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Vježba se sastojala iz 2 faze. Prva je bila odgovor na teroristički napad na administrativni centar u istočnom Sarajevu, dok je druga odgovor na napad na konvoj SAI-a. U vježbi su učestvovala 24 pripadnika žandarmerije i 21 pripadnik SAI-a. Prikazu vježbe prisustvovali su i članovi kolegijuma ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske.